poštovane koleginice i kolege, ja ću malo govoriti o svima dobro poznatom leku Dymista, ali da ne bismo dužili previše, fokusirali smo se samo na studije koje su rađene u prethodnoj godini. Ali kakav je to alergijski rinitis ako ne spomenemo pre svega socioekonomske faktore, uticaj na sve elemente kvaliteta života, rada, ali i značajna finansijska sredstva koje se izdvajaju. Obično idemo sa podacima koji nam dolaze iz Sjedinjenih Država, a ovde imamo i podatke iz Švedske da negde oko 1,3 milijarde dolara se izdvaja godišnje za tretman ovih pacijenata. Poznato je odavno da postoji diskrepanca između onoga što lekari savetuju i žele da njihovi pacijenti rade i na koji način da primenjuju terapiju od stvarnosti, kako zaista pacijent primenjuje tu terapiju i brojni skupovi i organizacije su se bavile aktualizacijom i uopšte razmatranjem elemenata terapijskog pristupa alergijskog rinitisa. Jedan od zaključaka, recimo ovog Euforea simpozijuma, jeste da terapija treba da bude brza i da utiče i na hiperreaktivnost, odnosno vazomotorni rinitisi. Ovo je vama već jedan od poznatih slajdova, pri čemu je brzina nastupanja dejstva primenjene terapije od značaja. Kakva je realnost u lečenju alergijskog rinitisa? Pre svega, trećina pacijenata nema pojma koju vrstu lekova koristi i šta oni rade. Jedan značajan procenat pacijenata neprestano menja tu terapiju, tražeći onu koja će u nekom trenutku da proradi. Oko 40% je zbunjeno terapijskom šemom koja je predočena, a komplijansa, evo, pokazuje se da 64% pacijenata u stvari ne koristi terapiju koja je preporučena ili bar ne po šemi koja je savjetovana. Tako da prednost u terapiji alergijskog rinitisa daje se, ukoliko je to moguće, monoterapiji i to onoj koja ima brz početak dejstva. Takođe, kakva informisanost i šta rade naši pacijenti? Pre svega, započinju terapiju po savetu članova porodice i ljudi iz neposredne okoline, zatim vrlo često direktno konsultuju farmaceuta, a onda konsultuju internet, lekar ko zna na kojem je mestu. Po ovoj telefonskoj anketi preko 50% pacijenata sa dijagnostikovanim alergijskim rinitisom nije otišlo na kontrolu kod svog lekara u proteklih godinu dana. Što se tiče intermitentnog rinitisa, pacijenti sa ovim oblikom koriste terapiju samo kad imaju akutne napade, odnosno pogoršanje bolesti, i ta terapija se primenjuje previše kratko, 4 do 5 dana, i najčešće pribjegavaju primjeni topikalnih kortikosteroida. Takođe, za ovu grupu pacijenata savjetuje se da se koristi monoterapija koja ima brzo nastupajuće dejstvo. Kakva je terapija i šta očekuju naši pacijenti? 40% da bude izlečeno, nešto malo više da se značajno redukuju njihovi simptomi i naravno da najradije prihvataju nazalni sprej. Najčešće naši pacijenti u epizodi pogoršanja prihvataju sve moguće lekove sa skidanjem pojedinačnog u fazi smanjenja simptoma, odnosno step down pristup. Sve u svemu, pacijent traži terapiju koja deluje na sve simptome, da brzo počinje da deluje i da taj efekat dugo traje. Naravno, postoje i pokušaj da se individualizuje terapijski pristup, da se koriste alergijski dnevnici kako bi i pacijentima, a i lekarima bilo lakše da odrede dalji terapijski protokol. Naravno, Dymista, koja je dosta dugo na našem tržištu i koja ima određene karakteristike, ali u radovima koji su objavljeni u prethodnoj godini pre svega se obrađuje činjenica da
brz početak dejstva ovog leka je ono što ga izdvaja i da svakako značajno oslobađa od svih simptoma. Prvi rad iz protekle godine je ispitivanje dejstva dimiste na pacijente sa alergijskim rinitisom u komori u kojoj su mogli pod kontrolisanim uslovima pacijenti da budu izlagani adekvatnoj koncentraciji alergena i svakako definisani su parametri koji su mereni, odnosno brzina početka, odnosno statistički značajna razlika u nekom dejstvu u odnosu na placebo, zatim minimalni klinički i puni klinički efekat. Podaci iz ove studije pokazuju da dimista daje statistički značajan efekat već posle 5 minuta, što je najbrže dokazan terapijski efekat, značajno brži od kombinacije topikalnog kortikosteroida i oralnog antihistaminika koji je u ovom periodu gotovo ravan placebo. Takođe, klinički značajan efekat dobijen je već nakon 15 minuta od aplikacije, dok je za kombinaciju topikalnog kortikosteroida i oralnog antihistaminika bilo potrebno nekoliko sati, 3,5 sata, 210 minuta. Takođe, totalni nazan simptom skor kod 50% pacijenata sa 50% redukcije postignuto je već nakon 30 minuta za isti efekat kombinaciji flutikazona i oralnog antihistaminika bilo je potrebno 150 minuta. Slična situacija i sa okularnom simptomatologijom. Sve o svemu, zaključak ovog rada je da dimista, za razliku od kombinacije lekova topikalnog kortikosteroida i oralnog antihistaminika, ima brz i intenzivan početak dejstva. Sve ovo pozicionira dimistu vrlo visoko u terapiji alergijskog rinitisa, praktično pokrivajući sve one elemente koje naš pacijent i očekuje, da brzo počinje sa dejstvom i da intenzivno deluje na sve simptome. Drugi rad iz protekle godine odnosi se na in vitro istraživanje na uticaj proinflamatornih faktora. Pre svega, bioptati koji su uzeti od 12 zdravih volontera pokazali su da dimista statistički značajno bolje redukuje stvaranje interleukina 6, čak značajno više nego i aditivno dejstvo oralnog antihistaminika, odnosno flutikazona. Takođe, dimista smanjuje preživljavanje eozinofila u ovim in vitro uslovima. Takođe, više od aditivnog dejstva od azelastina i flutikazon propionata. Treba spomenuti i uticaj dimiste na hiperreaktivnost nosne sluznice, odnosno na vazomotorni rinitis, odnosno reakciju nosne sluznice na nespecifične parametre, odnosno na promenu temperature i vlažnosti vazduha. Meren je PNIF, odnosno pokazano je da dimista umanjuje ovu redukciju nealergijskog stimulusa za 62%, a ako se prate simptomi u zavisnosti od mernog instrumenta, da li je to simptom score ili VAS, redukcija iznosi od 82% do 93%. Ovo je još jedan slajd koji pokazuje samo objašnjenje mehanizma dejstva dimiste jeste inhibicija degranulacije, stabilizacija sluznične barijere i dejstva na senzorne neurone. I na kraju, naravno, podvlačimo da je dimista oslobađa od svih simptoma, kako nazalnih, tako i okularnih, da brzo dobro deluje na sve oblike alergijskog rinitisa, da ima efikasnije dejstvo od topikalnog kortikosteroida koji se može primenjivati i u samostalno i u, naravno, u kombinaciji ili, što bi neki rekli,
Dymista predstavlja celokupnu ariju u jednom pufu. Hvala na pažnji i naglasio bih da su ovo radovi koji su samo iz protekle godine i da nisam želeo da iznosimo radove koji govore o dugotrajnosti efekta samog leka. Hvala na pažnji.